Rinat Kurmašev je pijanista i kompozitor. Završio je Harkovsku specijalnu muzičku školu za nadarenu djecu u klasi klavira. Bio je u klasi Regine Gorovic, sestre Vladimira Gorovica. Završio je Akademiju umjetnosti u klasi orkestarskog dirigovanja. Pohađao je časove komponovanja kod Valentina Bibika. Među njegovim djelima su zbirke pozorišnih komada za klavir Crna Gora, pozorišni komadi za gitaru i ansamble u Daraljki. Osim toga, među njegovim djelima su i muzika za predstave dječjeg teatra, kao i muzika za televiziju.